Opština Šid polaže velike nade u početak rada novoizgrađene industrijske zone koja se nalazi neposredno uz autoput Beograd-Šid i koja u ovom trenutku predstavlja jednu od najatraktivnijih lokacija za buduće investitore. Zahvaljujući pomoći AP Vojvodine i Republike Srbije kao i sopstvenim ulaganjima, stvoreni su uslovi za dolazak novih investitora koji bi znatno popravili sliku privrednog razvoja najzapadnije opštine u Srbiji. Prvo i najznačajnije je da ulažemo u industrijsku zonu, da se ona pokrene, jer to je garant zaposlenja, novih radnih mesta i ostanka omladine u opštini Šid. Pored očekivanja za dolaskom novih investitora u opštini Šid, velike nade polažu i u otvaranje malih i srednjih proizvodnih pogona, koji bi zaposlili veći broj radnika koji se u ovom trenutku nalaze na berzi rada. Jedan od njih je i firma Vantex iz Šida, koja je pre nešto više od pola godine otvorila proizvodni pogon za izradu specijalnih vatrogasnih odela, čiji proizvodi odlaze na veoma zahtjevno tržište Evropske unije. Firma se bavi tekstilom, radimo vatrogasne uniforme. S obzirom da sam dugo godina u tom poslu, tako sam i rešila da otvorim proizvodni pogon, koji ima tendenciju da ima 50 radnika i otvoreni konkurs stalno za šivače koji su nam potrebni. Radimo za evropsko tržište, tačnije za Nemačku. Radimo specijalni vatrogasni program, tako da se malo razlikujemo od ostalih. Šid ima mogućnosti da zaposli radnike, odnosno što više malih firme. Što se tiče plasmana, to je sasvim u redu, mi imamo višegodišnji ugovor sa Nemačkom, tako da je to zagarantovan posao i zagarantovan plasman za narednih par godina. Planiramo da pređemo na lovačko-ribolovački program i još nešto, za sada je to samo vatrogasni, ali već se priprema lovačko-ribolovački program. Nisam ništa koristila od podsticajnih sredstava, niti sam se obraćala, ne mogu da kažem, nisam se ni obraćala njima, sve sam uložila sama, da. Mada u ovoj godini planiram da konkurišem za podsticajna sredstva koje nudi opština i pokrajina. I u lokalnoj samoupravi u Šidu su svjesni da i pored limitirajućih sredstava u budžetu moraju se učiniti koraci da se iz sredstava lokalnog budžeta odvoje određena sredstva kao i druge podsticajne mere kako bi se otvorilo što više proizvodnih pogona koji bi znatno popravili privredni ambijent u šidskoj opštini.